ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو شد قسوة. Potom su vaša srca otvrdla, pa su ona kao kamenje ili tvrđe od kamenja. U komentaru ovoga ajeta Mujahid ibn Džabr iz generacije Tabina, on vam je među par najpoznatijih najučenijih Tabina. Po mojoj nekakvoj skromnoj procjeni da od njega učini samo Said ibn Musaib od Tabina. Ne vjerujem da iko drugi učini od Mujahida. Međutim, nije to toliko bitno. Ali je od par najučenijih tabina. Kaže u komentaru ovoga ajeta i uzvišeni Allah kaže ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ فَهِيَ كَالْهِجَارَةِ وَشَدُّ قَسْوَ وَإِنَّ مِنَ الْهِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَحْبِتُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. Ima kamenja koje iz koga rijeke izbijaju. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Ima onoga koji se cijepa pa izlazi voda iz njega. A ima i kamenja koje se iz straha pred Allahom drobi. Kaže Mujahid, neće se desiti, kaže, da izbije voda iz kamena, niti da kamen padne s vrha brda, osim, kaže, iz straha od Allaha. Kamen. Kaže Malik ibn Dinar, nije čovjek iskušan većim iskušenjem i većom nedaćom od toga da mu srce bude tvrdo. I kaže, Allah se nikada nije razljutio jedan narod, a da nije iz njihovih srca, kaže, istrgnuo rahmet i milost. I došao od iskod imama Ahmeda od Ebu Hurire radijallahu anhu da jedan čovjek se požalio poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, na tvrdoću njegovog srca. Pa mu kaže, ako, kaže, osjetiš tu tvrdoću, kaže, potari po glavi jetima. Potari jetima po glavi i kaže, nahrani siromaha. Znači, budi malo s onima koji su nevoljnici. Nemoj uvijek biti, jel tako, s onima koji su bliže oholosti nego skrušenosti. فَوَيْنُنِ الْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللَّهِ. I teško se onima čija su srca neosjetljiva kada se spomene uzvišeni Allah azzawajal. Šta god znači da čuje Allahove ajete, slučuje ime gospodara svoga ništa. Znači, za njega je to sve kao bilo koji drugi govor i na takav način, znači, njegovo srce ostaje crno i ostaje uvijek u nekakvim omotima i do njega ne dopiru Allahovi ajeti, a veliki broj ljudi je iskušan svojim srcem na takav način. Pa je jedna od velike Allahovi kazni čovjeku da mu bude srce tvrdo, da ne osjeti ni Allahove poruke, ni njegove naredbe, ni njegove zabrane, nego znači ono što mu naloži njegova duša od prohtjeva, da to čini, da to radi, što je veliko iskušenje. Kaže Hasan al-Basri, kaže, čuvajte vaša srca, kaže, jer ona se brzo habaju. Pohaba se srce čovjekovo i onda više ne može u njega ući ništa, jeli, od hajra.